opština Šanac podržava sve vrste takmičenja, pa i školske. Nama je drago što danas u Šanacu, odnosno u osnovnoj školi u Crkvini, se održava u regionalno takmičenje košarci. Mi u svakom smislu finansijski, moralno i svakog pomažemo u vrstu takmičenja. Inače, pomažemo osnovne škole u nekoliko varijanti i to sa tri aspekta. Prvo, aspekt materijalne pomoći, znači u budžetu postoji pozicija materijalne pomoći za osnovne škole, postoji pozicija za kapitalna ulaganja i postoji pozicija za građevinske objekte. Tako da mi ukupno osnovnim školama u toku godine pomognemo sa blizu 100.000 maraka. Primjer iz prošle godine, mi smo adaptirali dvije područne škole, imamo namjer ove godine adaptiramo bar dvije područne škole i naravno da stvorimo uslove da te područne škole ostanu u funkciji u narednim godinama. Naravno, što će sve skupa zavisiti od broja djece, ali za sad je nagoveštaj da bi te škole mogle ostati u funkciji, znači ove četiri osnovne i ove pet područne škole, da bi sve mogle biti u funkciji, a mi smo sve dati osim da to tako ostane. A pogotovo ovu vrstu događaja, takmičenja, sportskih manifestacija, kulturnih manifestacija. Danas u osnovnoj školi Crkvine se pored ovog takmičenja u Kočarci održava i takmičenje u fizici. Tako da mi smo uvijek dobri domaćini sa aspekta opštine, sa aspekta osnovnih škola. A pogotovo ovdje ovo treba maksimalno iskoristiti ovaj objekat ovdje jer on sve smo dali od sebe da ovo bude u funkciji, da se ovdje stalno nešto dešava i čini se da ovo ima i mora imati funkciju promocije sporta i omladine, porodice, škola, obrazovanja i naravno opštine. A inače, kao i svake godine u programu malih olimpijskih igara imamo četiri sportske igre i atletiku. Na ovoj našoj regiji imamo i Vaskršnji kros koji organizujemo kod manastira Ozren, koja je jedna poslastica na kraju svih ovih takmičenja. Ova već treću godinu ovdje u Crkvini organizujemo košarku i mislim na sve opšte zadovoljstvo, ona se organizuje zaista dobro. Škola i nastavni kadar ove škole nastoje da zaista organizuje onako kako treba i na sve opšte zadovoljstvo uvijek je uspjeh. U ovogodišnji program malih olimpijskih igara mislim da će i svake godine je sve kvalitetniji i kvalitetniji. Iako su oskudna vremena, Ministarstvo za porodicu, omladinu i sport nastoji da proprati svojim financijskim sredstvima ova takmičenja, jer inače zaista ne bi bilo lako provesti. Škole su u situaciji tako kako jesu kad su u pitanju materijalna sredstva, ali eto kažem, zahvaljujući Ministarstvu za porodicu, omladinu i sport, ona se zaista provode svaku godinu i dobro. Pa za košarku je ove godine republičko finale i za osnovne i za srednje škole u Doboju tamo negdje početkom maja. Takmičenje regionalno, male olimpijske igre, vi ste domaćin. Evo, kako ste se pripremili za sve ovo? Pa evo, ovo nama nije prvi put. Ovu treću godinu zaredom, evo, održava se ovo takmičenje malih olimpijskih igara u košarci u osnovnoj školi Crkvina. A u svemu tome nam pomaže Ministarstvo prosvjete i kulture i opština, naravno. Jel vi imate svoju košarkašku sekciju? Naravno da imamo košarkašku sekciju koja evo, već više godina zaredom osvaja prvo mjesto na opštinskom takmičenju Šamac i tako plasira se na regionalno takmičenje. Koliko imate učenika? 268, nažalost. Pa malo, do, baš. Jedno područno odjeljenje? Jedno područno odjeljenje gdje idu u četiri razreda. Znači to je odjeljenje Kruškovo polje. Treniramo redovno, imali smo zadnje dvije sedmice, smo trenirali svaki dan, pa vidit ćemo kakvi će biti rezultat. Mi ćemo se truditi da postignemo koliko možemo. Što se tiče vaše sekcije, ona već funkcioniše više godina, jeste neke nagrade osvajali? Jesmo prošle godine, bili smo drugi na opštinskom takmičenju, pa smo igrali kao domaćini, bili smo drugi na regionalnom prošle godine. Ove godine 9 nas ima, pošto je mala škola, manji je izbor. Što očekuješ od ovog danas? Očekujem, ne znam, da će da pobijedimo, da prođemo dalje. Prvu protiv Petrova, pa vidjet. Kako ste prošle godine? Prošle godine smo bili drugi.